28. maja u osnovnoj školi Branko Radičević početkom i sportskoj ustanovi Partizan. S početkom u 10 časova od počinje nam sportske igre mladih, gostuju kod nas u gradu. Takmičeće se deca u 5 sportova, košarka, ulični basket 3x3, 2005. godište i mlađa deca. Tu očekujemo bar jedno 10-15 ekipa. Drugi sport je mali fudbal, odnosno futsal za devojčice i dečake 2006. i mlađe. One se održavaju u sportskoj ustanovi Partizan. 2010. i mlađe se takmiče u osnovnoj školi Branko Radičević, isto futsal. Imamo atletiku na 60 metara, to je 2012. godište i mlađa deca. I imamo između dve vatre, tu se takmiče isto deca 2012. godište i mlađe. S tim da je između dve vatre mešovita je su ekipe. Imamo odbojku 2006. i mlađe, ona se održava isto u osnovnoj školi Branko Radičević u sportskoj sali. Očekujemo između 300 i 400 dece takmičara. Prijaviti se mogu svakim danom u sportskom savezu kod nas, u Karađorđevoj 85. Gde će dobiti, kod nas će tamo dobiti ove prijavne listove i saglasnosti za roditelj koje roditelji moraju potpisati, i na dan takmičenja se također mogu prijaviti, tako da svaki roditelj koji želi da mu se dete takmiči može da dođe i da prijavi svoje dete, bez obzira da li je to klub, škola ili bilo šta. Ono se održava u, ja mislim, 28 gradova širom Srbije. Mi smo imali te sreće da dobijemo, zahvaljujući gospodinu Nemanji Crniću, sportskom direktoru, koji nas je podržao i predložio nas, tako da ćemo ove godine biti mi domaćini ovdje u Šidu.